14. skupštinsko zasedanje opštine Tutin u skladu sa članom 34. Zakona o lokalnoj samoupravi, člana 122. Poslovnika skupštine opštine Tutin, odloženo je zbog nedostatka kvoruma za punovažno odlučivanje. Na današnjoj sednici bilo je predviđeno 5 tačaka na dnevnom redu. Sjednica je odložena zbog nedostatka kvoruma, kao što ste i vidjeli. Odložena je za 30. septembar u 11 sati. Ukoliko i sutra ne budemo imali kvorum, onda se uvodi prinudna uprava.